Pozdrav, ja sam Mara, vaša virtualna voditeljka. Pogledajte vijesti. Poslanik Albanskog foruma u Skupštini Crne Gore Nikola Camaj kazao je da su prvi put dio vlade u punom kapacitetu, za što su preuzeli odgovornost dok su ranije bili više kao ukras. Smatra i da poslanici imaju volju za reformu izbornog zakonodavstva, kao i da su građani izgubili povjerenje u izborni proces, što su pokazali kroz malu izlaznost na posljednjim izborima. Osjeća se volja i ta spremnost i u nadležnom odboru i u Skupštini maltene konsenzusom da se mora izvršiti reforma koja je početa i prije nekoliko puta, ali nikad nije postojalo dovoljno volje i nije obezbijeđena dvotrećinska većina u parlamentu, kazao je Camaj. Vladajuća koalicija i vlada stabilni su onoliko koliko daju dobre rezultate, što je u ovom trenutku evidentno, kazao je poslanik Pokreta Evropa Sad Darko Dragović. S tog puta neće nas skrenuti pokušaj da se u prvi plan stavljaju teme koje su odavno prevaziđene, kazao je Dragović. Istakao je da napadi na Pokret Evropa Sad, koji imaju za temu lična ili identitetska pitanja, ali i ona koja se odnose na koalicione partnere pokreta, iako to imaju za cilj, ne mogu uticati na stabilnost vlade i parlamentarne većine. U Osnovnom sudu u Podgorici danas je za 13. maj odloženo suđenje državljaninu Turske Binaliju Cangozu nakon što su njegovi branioci podnijeli zahtjev za izuzeće Osnovnog državnog tužilaštva u Podgorici. Tužilaštvo u Podgorici Cangoza tereti za produženo krivično djelo navođenje na ovjeravanje neistinitog sadržaja i korištenje falsifikovane isprave. Nakon odlaganja današnjeg glavnog pretresa, jedan od branilaca Cangoza, advokat Marko Radović, tražio izuzeće cjelokupnog osnovnog državnog tužilaštva iz daljeg postupanja u ovom predmetu. U toj pritužbi smo ponovili argumentaciju koju smo iznijeli u zahtjevu za izuzeće, naveo je Radović. Srpski teniser Novak Đoković započeo je danas 420. sedmicu na vrhu liste najboljih igrača svijeta. Samim tim Novak je postavio i novi rekord jer je sa 36 godina i 321 danom zvanično postao najstariji igrač na vrhu ATP liste, oborivši rekord koji je do sada držao Roger Federer. Zapratite naš kanal. Za više informacija posjetite naš portal.